Srpska radikalna stranka spremno dočekuje parlamentarne izbore koji se održavaju u nedelju 21. juna. Mi se nalazimo pod rednim brojem 3 na glasačkom listiću. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. I danas smo u razgovoru sa Aranđelovčanima, Šumadincima, promovišemo naš predizborni program koji je poznat građanima već unazad za 30 godina i koji se nije menjao, samo je modernizovan i dorađivan. Osnovne tačke našeg programa nalaze se i u ovom specijalnom izdanju lista Velika Srbija, koje građani Aranđelovca sa zadovoljstvom prihvataju. Zašto se mi zalažemo, da još jednom ponovimo, nije loše, to je očuvanje teritorijalnog integriteta Srbije, znači Kosovo i Metohija u sastavu Srbije uz najširu autonomiju. To je borba protiv ovakvog načina rada sa migrantima. Naravno, nismo mi ksenofobi, već da migranti odu u one zemlje zapada koje su i razrušile njihove zemlje, a da u tom putu obiđu Srbiju ili da brzo napuste Srbiju i odu u zemlje Evropske unije. Jer niti smo i mi rasturili njihove države i niti smo mi sada obavezni da o njima brinemo. Još uvijek su neki naši ljudi koji su stradali na Kosovu i Metohiji i Republici Srpskoj, Republici Srpskoj Krajina, izbeglice, a nama se nameće iz Evropske unije da mi brinemo o migrantima. Mi smo za prekid ovakvih evropskih integracija i to je također deo našeg programa i istovremeno za što veću saradnju i integraciju sa Evroazijskom ekonomskom unijom koju predvodi Ruska federacija i za strogo se protivimo saradnji sa NATO paktom. Vi znate da je NATO pakt bombardovao Republiku Srbiju 99. godine, a pre toga Republiku Srpsku 95. godine, da su oni izvršili okupaciju Kosova i Metohije i mi se zalažemo za drugačiji vojni savez, to je savez koji predvodi Ruska federacija, dogovora o kolektivnoj bezbednosti, takozvani ODKB. Dalje, mi se zalažemo za oporavak srpskog sela i srpske poljoprivrede, što veće subvencije domaćim poljoprivrednim proizvođačima, zalažemo se za što veće subvencije i podršku domaćim privrednicima, malim, srednjim preduzećima, a ne kao što se to sada sprovodi kod ove aktuelna i prethodnih vlada od 2000. godine, da su u Srbiji najviše subvencionisani strani investitori koji u Srbiju posmatraju kao zemlju jeftine radne snage koje iznose profit iz naše zemlje. Mi smo, znači, za drugačiji ekonomski koncept. Zalažemo se za bolji bankarski sistem, ne ovaj koji je oglobio ove naše građane i nametnuo ove visoke kamate.